Dobro veče, pratite Dnevnik. Početak sedmice obilježile su ove teme i događaji. O izazovima i problemima predstojeće poljoprivredne sezone resorni kantonalni ministar razgovarao sa predstavnicima udruženja poljoprivrednih proizvođača. Ovakva situacija nije bila od samostaljenja Bosne i Hercegovine, znači od 90. godina. U posjeti Unsko-sanskom kantonu boravio japanski ambasador Ito Makoto. Danas smo razgovarali isto o mogućnostima dolazaka kompanija iz Japana koje bi ulagale u ovo ovdje područje. Akademijom sjećanja i polaganjem cvijeća na turbe u Fajtovcima obilježena 19. godišnjica od smrti generala Mehmeda Alagića. Kantonalno ministarstvo privrede najavilo nove programe poticaja vrijedne 6 miliona maraka. Da dovede dakle do cilja da imamo bolju produktivnost, veću uposlenost. U sali vlade održan je sastanak predstavnika kantonalnog ministarstva poljoprivrede i udruženja poljoprivrednih proizvođača. Redovni je ovo susret uoči proljetne sjetve i početka nove poljoprivredne sezone. Svaka godina poljoprivrednicima donosi nove izazove i probleme, ali ova se najavljuje kao do sada najteža. Najviše uzrokovana ekonomskim poremećajima u cijenama i nabavci sirovina zbog agresije na Ukrajinu. Vlada je u 2022. planirala u poljoprivredu usmjeriti 7 miliona maraka, s tim da isplate korisnicima moraju ići što prije, složili su se učesnici sastanka. Divljanje cijena, već uočena nestašica proizvoda na tržištu, za poljoprivrednike konkretno repromaterijala za sjetvu i goriva, alarm je i za Ministarstvo poljoprivrede da ubrzaju svoje aktivnosti pred nadolazeću novu poljoprivrednu sezonu. Današnji sastanak s predstavnicima Udruženja poljoprivrednika bio je u znaku što je sve urađeno u prošloj godini, ali i kako što brže djelovati u ovoj, jer situacija je, kažu poljoprivrednici, dramatična. Ovakva situacija nije bila od samostaljenja Bosne i Hercegovine, znači od 90. godina ovako nije bilo. Znači mi imamo sada ulazne impute do 300% i 400% koji je došlo do povećanja cijena, a naš proizvod su 2-3% povećan, tako da da moramo svi raditi na tome i ministarstva i kantonalno i federalno i otkupljivači kad su u pitanju i mljekari i proizvođači mesa, znači da pokušamo naći neki model da ide rast cijena naših proizvoda. Naš repromaterijal koji dolazi na naše farme od koncentrata, ide proljetna sjetva, znači vještačkog gnojiva, sjemena, nikad nije bila veća. Neki su artikli. Recimo, umjetno gnjojivo je 350% skuplje i danas ga ima na tržištu, 8 dana ga nema i neizvjesno je tržište da li će moći snabdjeti naše potrebe. Poljoprivrednici će u narednim danima dobiti sredstva za prijavljene štete u prošloj godini u ukupnom iznosu od 1 milion maraka. Nakon toga idu dogovori o plasmanu 7 miliona maraka koliko je namijenjeno u ovoj godini iz kantonalnog budžeta. Više je to sredstava u odnosu na prošlu godinu, s tim da povećanja idu jednako svima. Bitno je da ta sredstva budu u naravno zakonskim okvirima podijeljena poljoprivrednim proizvođačima čim prije i u kompletnom iznosu u onom koji je planiran. U ministarstvu obećavaju da iako je veliki pritisak na službenike ovog resora, svi zahtjevi poljoprivrednika bit će obrađeni kako bi isplata poticaja počela i ranije u odnosu na prethodne godine. Procedura nalaže da se prije donošenja kantonalnog usvoji federalni program novčane podrške poljoprivredi. Ministar kaže, ukoliko federacija bude kasnila, ministarstvo će reagovati. Mi ćemo krenuti u ovome dijelu privremenog, znači odluke o privremenu dodjela sredstava, s tim što nam to pravi problem što onda ne možemo planirati sredstva onako kako bi znali da znamo u kom pravcu da idemo, jer ako nešto radite, a pretpostavljate da će neko na višem nivou uraditi to i to, a on uradi drugačije, onda mi imamo problem za kasnije sve to uskladiti. Premijer Unsko-sanskog kantona ističe, poljoprivrednici će imati svu moguću podršku. Jedno značajno povećavanje, znači 40% više za razliku od prošle godine i jasna poruka, imamo velike probleme na terenu, globalni su problemi, tektonska su pomjeranja i tako dalje, međutim mi moramo zaštititi naše poljoprivredne proizvođače, stati iza njih, time smo i ovih financijskim povećanjima jednostavno kazali da idemo u tom pravcu i ovom zajedničkom dogovoru koje je Ministarstvo poljoprivrede i gospodin Kolenović rade, znači da s jednim zajedničkim dogovorom i oko raspodjele i oko svega, znači nađemo zajedničku riječ.
Poljoprivrednici, ali građani, vlasnici i obradivih površina pozvani su da u što većoj mjeri zasiju zemlju. Razloga za paniku nema, ali neizvjesnost je što će se dešavati na tržištima. Svi se nadaju da se ipak neće desiti ono najgore, posebno malim i siromašnim zemljama poput Bosne i Hercegovine, da se u drugoj polovici godine suoče sa dodatnim enormnim poskupljenjima i nestašicom hrane. O poljoprivredi se razgovaralo i u Sarajevu. Naime, danas je održana sjednica predstavnika entitetske vlasti i poljoprivrednika. Zatražena je hitna reakcija na trenutno stanje u poljoprivredi. Dogovoreno je, između ostalog, da bude održana hitna tematska sjednica Zastupničkog doma Parlamenta Federacije i to u narednih 7 dana, te da robne rezerve osiguraju po 50 litara goriva za poljoprivrednike. Tražimo hitnu reakciju na stanje u poljoprivredi koje je okarakterisano ogromnim inputima. Cijene goriva su otišle jako visoko, gnojiva za 300%. Činjenica je da bukvalno sve zemlje uvode ograničenja i restrikcije za plasman svojih proizvoda, što bi trebale učiniti i naše vlasti. Stav je to koji su danas usvojili članovi Odbora za poljoprivredu u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Budućnost može biti vrlo opterećujuća ukoliko se uskoro ne donesu odgovarajuće odluke, rečeno je na ovom sastanku. Zaključili smo da danas ide hitan zahtjev prema predsjedavajućem predstavničkom doma Parlamenta Federacije za hitnom tematskom sjednicom u roku od 7 dana, budući da ne možemo čekati onih 15 dana koji je ustaljena procedura na kojoj će se vrlo direktno i hitno reagovati na stanje u poljoprivredi. Mi smo dali podršku odboru i sve ovome što radi, ali evo isto tako apelujemo na parlament, na predsjedavajući, da ovu sjednicu sazove što prije i da se budžet usvoji, jer sjetva je krenula. Apelujemo na robne rezerve da ispoštuju ovi 50 litara goriva, jer to nije vezano za budžet, da se to što hitnije implementira na terenu. Iz Federalnog ministarstva poljoprivrede ističu da nema mjesta panici, te da je poljoprivredni sektor u našoj zemlji stabilan. Ipak, program podrške, odnosno poticaji, koji u ovoj godini trebaju iznositi 106 miliona maraka, ne mogu krenuti sa realizacijom sve dok se ne usvoji federalni budžet. Da je stanovište ministarstva ministra gospodina Dedića je na tome da je neophodno što hitnije usvojiti budžet kako bismo u skladu sa zaključcima vlade pristupili do 15 dana u najkraćem roku, dostavili program koji bi se usvojio, a nakon toga pristupili isplati sredstava po osnovu podrški za naše poljoprivredne proizvođače. Kudić je naglasio da se završava prvi krug konsultacija sa poljoprivrednim proizvođačima, udruženjima i sa kantonalnim ministrima, kako bi odmah po usvajanju budžeta bio predložen program novčanih podrški za 2022. godinu, koji treba usvojiti Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Ambasador Japana u Bosni i Hercegovini, Ito Makoto, boravio u prvoj posjeti Unsko-sanskom kantonu. Sastao se s premijerom Mustafom Ružnićem, koji ga je detaljno informirao o situaciji i potencijalima ovog dijela Bosne i Hercegovine. Razgovarano je o saradnji Japana i naše države u oblastima obrazovanja, zdravstva i sigurnosti, ali i o mogućnostima povezivanja sa japanskim investitorima. I'm very happy, I'm delighted to be here. Jako mi je drago što sam ovdje i drago mi je što sam imao priliku da razgovaram sa premijerom i da razmijenimo naše poglede uvezano za razne teme i da govorimo o budućoj saradnji. Govorili smo o našoj tradicionalnoj pomoći. U principu to se svodi na pomoć u poljima obrazovanja, medicinske njege i također deminiranja. Ali pored toga danas smo razgovarali isto o mogućnostima dolazaka kompanija iz Japana koje bi ulagale u ovo ovdje područje zato što vi imate veliku prednost. Ova tradicionalna podrška koju Japan daje Bosni i Hercegovini, znači od same 96. pa na ovamo, je jedan od velikih ulagača kada u pitanju Bosne i Hercegovine, podrška kada u pitanju obrazovanje, deminiranje, a posebno evo sad ovaj kontingent pomoć koji će biti za zdravstvene ustanove na području cijele Bosne i Hercegovine, Unsko-sanskog kantona i podrška radu policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, gdje je tu vlada Japana donirala preko
5 miliona dolara, znači za opremanje policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, pa i MUP-om Unsko-sanskog kantona. Akademijom sjećanja i polaganjem cvijeća na turbe u Fajtovcima, danas je u Sanskom mostu obilježena 19. godišnjica od smrti generala Mehmeda Alagića, legendarnog komandanta i prvog posljeratnog načelnika općine Sanski most. Obilježavanju je prisustvovala generalova porodica, brojni saborci, prijatelji, delegacije kantona i općina Ključ, Cazin i Travnik, predstavnici općine Sanski most, zvanice iz političkog, vjerskog i javnog života te brojni građani. Akademijom sjećanja koja je održana u prostoru gradskog kina evocirani su uspomene na biografiju i ratni put generala Mehmeda Alagića, njegove zasluge u odbrani od agresora i oslobađanju okupiranih dijelova zemlje, a istaknut je i generalov doprinos u posljeratnoj obnovi i oporavku Sanskog mosta. O vojničkom putu generala Alagića govorili su njegovi saborci. O njegovom strateškom razmišljanju dovoljno govori i podatak da kad prilikom operacije Kupres i oslobađanja tih dijelova general je razmišljao o svom povratku u krajinu i tada dobro znaju borci 7. korpsa na koji način je on to jednostavno predao komandantima HVO-a i ustupio im je za neke uslove i ustupke koji bi trebali se desiti u budućnost. I to se upravo desilo da je i od predsjednika Rahmetli određen za glavnog strateškog pregovorača u Splitu za završne operacije oslobađanja domovine. Vizionar, komandant, stručan, dobar čovjek je doprinio da Srednja Bosna bude oslobođena. Doprinio, dao je doprinos zajedno sa generalom Dudakovićem i snagama 5. korpusa, ali da ne zaboravimo i drugi korpusa, jer su u Ukrajinu došli kasnije i iz jedinice štaba vrhovne komande i iz drugog i trećeg korpusa. O zaslugama generala Alagića u očuvanju slobodne teritorije u Srednjoj Bosni, ratnim pobjedama i uspjesima, te spajanju 5. i 7. korpusa, govorio je ministar za pitanje boraca Samir Jašaragić. Ono što ja mogu reći kao veteran, mlad momak koji sam dobrovoljno se prijavio 92. u armiju, to jeste kako smo mi vidjeli generala u toku, rahmetli generala u toku rata. Saznam se za uspjehe naših krajišnika u Srednjoj Bosni, pa i širom cijele Bosne, u Goraždu, u Posavini, svugdje, ali posebno u Srednjoj Bosni. U nama se je uvijek budila ta nada i nikad se nije ugasila da ćemo se mi jednog trenutka spojiti, 7. i 5. korpus. Alagić, pored ratnog puta, ima i nemjerljive zasluge u obnovi izgradnji grada, te prihvatanju ogromnog broja izbjeglica u prvim posljeratnim godinama. Kada se uzmu dokumenti i kada se pogleda šta je u Sanskom mostu rađeno od trenutka kada je naš rahmetli general bio imenovan za načelnika, isto je bilo, znači, vojna strategija u pitanju. Znači, sve što je rađeno, rađeno je strateški. Nešto od toga je pomenuto ovdje kada su u pitanju boračka populacija, način na koji su rješavani stanovi i zemlja našim demobilisanim borcima, i to je dio strategije. Naš general Mehmed Alagić pokazao je i znanje i poslije rata. Pokazao je znanje kako treba voditi državu, instituciju, izgrađivati, jer nakon rušilačkih pohoda agresora trebalo je graditi državu. U povodu obilježavanja godišnjice smrti generala Mehmeda Alagića, organizacioni odbor, pored ostalih sadržaja, svake godine izabere i najbolje literarne i likovne radove na ovu temu među učenicima osnovnih škola. Ove godine najuspješnije su bile Sumeja Barjaktarević i Jasmina Horozović. Na inicijativu do predsjedavajućeg Skupštine Unsko-sanskog kantona Nisveta Jusića održan je sastanak koji bi trebao rezultirati smjernicama za povećanje stope zapošljavanja i samozapošljavanja u Unsko-sanskom kantonu. S tim u vezi najavljeni su novi programi vrijedni 6,5 miliona maraka koje je osigurao Federalni zavod za zapošljavanje te 6 miliona kantonalnog ministarstva privrede. Sastanku su prisustvovali predstavnici kantonalnih obrtničke i privredne komore, službe za zapošljavanje i ministrica privrede Samra Mehić. Već naredne sedmice, krenuši od 14. marta, služba za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona raspisat će javne pozive za dodjelu sredstava u okviru provođenja mjera zapošljavanja i samozapošljavanja. Na raspolaganju ova služba ima 6,5 miliona maraka za sufinansiranje zapošljavanja do 1150 osoba sa evidencije nezaposlenih.
Poslodavci koji su zapošljavali osobe unazad 48 mjeseci, a koje se nalaze na evidenciji, sada ne mogu za nje dobiti sredstva sufinansiranja da ih ponovo zaposle. A kod samozapošljavanja, znači, uslov je svakako da je osoba na evidenciji da bi otvorila svoj neki obrt, da nije koristila naša poticajna sredstva po programu iz 2019. 2020. i 2021. godine, također da nije unazad 6 mjeseci imala na sebi nešto registrovano. Prema najavama svoje sredstva, po novom programu podrške privrede u iznosu od 6 miliona maraka, pridružit će i resorno kantonalno ministarstvo. I sve to je namjera da se kroz jedan zajednički rad, jednu zajedničku aktivnost dovede, dakle, do cilja da imamo bolju produktivnost, veću uposlenost i da imamo bolji kvalitet života i standard života radnika koji rade na području Unsko-sanskog kantona. U Privrednoj komori Unsko-sanskog kantona vjeruju da će poslodavci iskoristiti priliku da apliciraju i zaposle određeni broj radnika. Uočene poteškoće s kojima se suočavaju poslodavci pri prijavi na program u službi će pokušati riješiti, ali ono što je najvažnije, a što proizilazi sa ovog sastanka, svakako je zajednička želja da se smanji broj nezaposlenih. Ono što moram naglasiti da smo mi danas udali temelje nekakve nove sinergije na nivou Ministarstva privrede, Vlada, Skupština kantona, Privredna obrtnička komora i Služba za zapošljavanje, jer definitivno samo s tom zajedničkom sinergijom možemo doći do krajnjeg rezultata. Ove mjere, kao što je Federalni zavod za zapošljavanje koji pruža nama obrtnicima, zaista mogu dobro da pomognu. Da nije mjera koje su bile prethodnih godina kroz samozapošljavanje od Federalnog zavoda za zapošljavanje, vjerujte da bi mi danas brojali veliku statistiku odjava i gubitka obrta. Pandemija koronavirusa imala je jak uticaj na mnogo jaču ekonomiju od naše. Ipak, zahvaljujući poticajima poput ovih, vjeruje se da je oporavak privrede moguć. U Bihaću je održan okrugli sto o temi stručnog obrazovanja. Tako su učesnici, predstavnici Privredne i obrtničke komore, Pedagoškog zavoda, zajedno sa direktorima srednjih mješovitih škola iz Unsko-sanskog kantona, prošli edukaciju o poboljšanju kvaliteta i relevantnosti stručnog obrazovanja i obuke u Bosni i Hercegovini. Organizator je bila Austrijska agencija za obrazovanje, koja već nekoliko godina vrši pripremu direktora i nastavnika za kvalitetnije stručno obrazovanje. Posljednjih nekoliko godina uloženo je mnogo truda kako bi se unaprijedilo stručno obrazovanje u Unsko-sanskom kantonu. Poboljšanje, odnosno kvalitetnije stručno obrazovanje, postignuto je brojnim edukacijama, okruglim stolovima i primjenom primjera dobre prakse iz evropskih zemalja. Stoga je od izuzetnog značaja jedan ovakav vid edukacije koji vodi ka kvalitetnijem stručnom obrazovanju u Unsko-sanskom kantonu. Povezanost praktične nastave u školi i privrede. Znači, dolazimo, rješavamo par problema istovremeno. Ti učenici koji rade idu u školu, kod nas zajedno sa uporedo idu i u privredne organizacije. Prvo što štedimo na materijalu od ministarstva, znači nema potrebe više da naručujemo, trebaju materijal i trošimo budžetska sredstva, oni taj materijal imaju u firmama koje rade, a također i firme u koje oni idu. Dobivaju jednu svježu radnu snagu u kojoj će oni moći samo obučavati za njihov budući rad u firmama. Stručno obrazovanje posljednjih nekoliko godina doživjelo je pomake kojima su prethodili usvojeni pravilnici o praktičnoj nastavi i ferijalnoj praksi. Konkretno u nas u Sanskom mostu mi trenutno imamo 54 učenika raznih profila u privatnoj praksi i to je jako dobro. Čim uspostavili smo kontakt sa privrednim subjektima, najzad je došlo do spajanja tog saveza sa privredom i obrazovanjem, gdje su zadovoljni i privrednici i učenici i obrazovanje. I sasvim je sigurno da učenici stiču dosta kvalitetnija znanja u privrednim subjektima nego u školama, stiču radne navike, stiču određene vještine i u svakom slučaju danas, sutra dok se zaposle, ti učenici već imaju nove spoznaje, imaju radne navike. Kod mene konkretno u Sanskom mostu imamo primjera gdje su privrednici, učenike stručnih zanimanja odmah po završetku i primili u radni odnos.
Nekoliko godina pripreme direktora i nastavnika za kvalitetnije stručno obrazovanje vrši Austrijska agencija za obrazovanje, pa je današnja obuka tek jedna u nizu koje su do sada održane u Unsko-sanskom kantonu. Da je srednje stručno obrazovanje nešto na što se u budućnosti treba staviti akcenat, smatra i Almin Hopovac, ministar obrazovanja Unsko-sanskog kantona. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta je donijelo određene pravilnike kojima smo omogućili ferijalnu praksu i praktičnu nastavu mješovitim srednjim školama i učenicima u istim da obavljaju svoju praktičnu nastavu u firmama, dakle u preduzećima na području Unsko-sanskog kantona i da za istu budu plaćeni. Dakle, ono zašto je važno da stavimo akcenat na srednje strukovno obrazovanje jeste zapravo da odgovorimo na potrebe tržišta rada, ne samo na području našeg kantona, nego i države Bosne i Hercegovine. Nakon edukacije sa primjenom strateškog dokumenta o poboljšanju kvalitete stručnog obrazovanja, kako smo danas doznali, počinje se od naredne školske godine kada će i novine koje donosi ovaj dokument biti vidljive. U nastavku dnevnika govorimo o korupciji u našoj državi, ali prije toga o trenutnom stanju kada je u pitanju agresija Rusije na Ukrajinu. Počeo je treći krug pregovora ukrajinskog i ruskog izaslanstva. Glavna tema razgovora za Ukrajinu je uspostavljanje humanitarnih koridora. Rusija zahtijeva da Ukrajina obustavi vojne akcije, promijeni ustav, očuva neutralnost, prizna Krim kao dio Rusije i prizna nezavisnost Donjecke i Luganske narodne republike, izjavio je za Reuters portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je rekao da je Rusija poručila Ukrajini da je spremna obustaviti vojne akcije momentalno ukoliko Kijev prihvati uslove Moskve. Evo još nekoliko informacija šta se to danas dešavalo kada je u pitanju agresija Rusije na Ukrajinu. Međunarodni sud pravde danas i sutra razmatra tužbu koju je Kijev pokrenuo protiv Moskve za genocid u Ukrajini. Ruska federacija nije poslala delegaciju na saslušanje. Postupak je pokrenut 26. februara. Vojna situacija u Ukrajini nije se mnogo promijenila tokom vikenda. Generalni dojem je da su nakon 12 dana agresije obje strane iscrpile resurse, smatraju vojni analitičari. Prema podacima Ujedinjenih nacija, u Ukrajini su od početka agresije ubijena najmanje 364 civila, a 759 ih je ranjeno. Barbari 21. stoljeća. Rusija je oštetila i uništila 202 škole, 34 bolnice, više od 1500 stambenih zgrada, izjavio je savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajlo Podoljak. Prema podacima Agencije za izbjeglice, više od 1,7 miliona ljudi pobjeglo je u susjedne zemlje. Manji dio njih se uputio i prema Bosni i Hercegovini, tačnije u Međugorje. Prema riječima predstavnika Crvenog križa, radi se o hodočasnicima koji su nekad ovdje živjeli. Ovdje smo došli jer je ovo mirno mjesto. Ovdje se možemo moliti za našu državu, naš narod koji je još uvijek u Ukrajini. Tamo je situacija jako teška. Molimo se da se situacija i rat završe. Mi sad popisujemo stvari šta im treba. Većinom su vam to žene i djeca. U nekom omjeru dvije trećine dođe djece tu. I sad za sada govore da su dobro primljeni. Mi ćemo im probati omogućiti šta god možemo što se nas tiče, da se dobro osjećaju. Lideri Evropske unije u predstojećim danima će raspravljati o ukrajinskom zahtjevu za prijem 27. člani blok, rekao je predsjednik Vijeća Evropske unije Charles Michel. Nakon što je proteklih dana zabilježen kontinuirani dolazak vojnika i oklopnih vozila Eufora u Bosnu i Hercegovinu, danas su se zvanično oglasili i ponovili koji su to razlozi njihovog pojačanog prisustva u našoj zemlji. Raspoređivanje vojnika i njihove opreme, uključujući laka oklopna vozila, je mjera predostrožnosti i proporcionalna mjera koja pokazuje odlučnost Eufora da podrži naše partnere u Bosni i Hercegovini u održavanju sigurnog okruženja, stoji u objavi Eufora. Tokom prošle godine Centar za pružanje pravne pomoći Transparency Internationala u Bosni i Hercegovini primio je 1629 poziva građana koji su prijavili korupciju i tražili pravnu pomoć. Na osnovu njihovih prijava i na ličnu inicijativu ova organizacija je postupila u 655
5 predmeta pred nadležnim institucijama. Građani su najčešće ukazivali na nepravilnosti u postupcima zapošljavanja i nepostojanja inspekcijskih organa, dok je Transparency International najviše prijava podnosio zbog korupcije u oblasti javnih nabavki i pojave sukoba interesa. Kao i prethodnih godina, najveći broj prijava odnosio se na sektor državne uprave i to uglavnom na neregularnosti u procesima zapošljavanja državnih službenika, a 12% prijavilaca su klasifikovani kao zviždači, što predstavlja povećanje za 4,5% u odnosu na 2020. Uz ovo, korupcija je najčešće zabilježena i u obrazovanju te zdravstvu, u kojem je samo tokom prošle godine zabilježeno 30 prijava. Podjela paketa sa prehrambenim namirnicima za korisnike usluga dobrotvornog muslimanskog društva Merhamet iz Bihaća počeće sutra. Ukupna vrijednost paketa koji će biti distribuirani do 320 korisnika je 12.500 maraka. Sredstva je obezbijedilo domaće stanovništvo, a najviše građani Bihaća i šire okolice koji su na privremenom radu u zemljama Evropske unije. Muslimansko dobrotvorno društvo Merhamet Bihać priprema prehrambene pakete za 320 egzistencijalno ugroženih porodica. Podjela paketa počeće u utorak, čime će i zvanično početi ovogodišnji program aktivnosti humanitarnog rada. Uglavnom su to prehrambene namirnice, paket sadrži 12 namirnica. Vrijednost je otprilike oko 40 maraka. Ovaj paket je prije nekih mjesec dana koštao 30 maraka, znači izuzetno je puno poskupio. I podijelit ćemo 320 porodica, dakle dobit će paket u ovoj podjeli. Ukupna vrijednost ove donacije je 12.500 maraka. S druge strane, u javnoj kuhinji se svakodnevno pripremaju i dijele topli obroci za sve korisnike tokom cijele godine. Inače, posljednjih nekoliko mjeseci sve više naših sugrađana kuca na vrata Merhameta u potrazi za hranom i osnovnim životnim namirnicama. U prilog tome govori i spremljeni 20 paketa više u odnosu na prethodnu podjelu ove vrste pomoći. Pored toga ide narodna kuhinja. Trenutno je 274 korisnika. Mi imamo i svaki dan nove zahtjeve, tako da smo u prošlom mjesecu imali skoro 50 zahtjeva. Ljudi dođu i traže hranu. Uglavnom traže, znači, ove prehrambene artikle iz razloga što iz nekih drugih razloga ne žele dolaziti na narodnu kuhinju. Valjda iz ponosa ili iz nečeg drugog. Podjela paketa sa osnovnim životnim namirnicama u muslimanskom dobrotvornom društvu Merhamet vršit će se svaka dva mjeseca, što je predviđeno i planom rada. Nužno je istaći da ovo dobrotvorno društvo opstaje i djeluje u našoj životnoj zajednici, najviše zahvaljujući podršci domaćeg stanovništva i građana koji su na privremenom radu u zemljama Evropske unije. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i povjerenje.